Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za 26. jul. Dosta tema do 19 sati. Svakako ćemo pričati o temama iz privrede, iz zdravstva, ali i iz sporta. Gost Hronike biće Denis Ristov, fudbaler fudbalskog kluba Radnički. Pričamo o isplatama zarada bivšim radnicima Hamure 1. maj. Pričamo o udruženju Dobra Vila koja je u Beloj Palanci podelila pakete deci sa smetnjama u razvoju juče, a pričamo i o projektima koje grad Pirot realizuje u saradnji sa vladom Republike Srbije. Biće dosta tema, svakako predlažemo vam da do 19 sati ostanete uz naš program, a na početku Hronike gledamo najvažnije vesti. Bivšim radnicima Hamure 1. maj biće isplaćen deo potraživanja iz stečajne mase. Puštena u saobraćaj 2 km autoputa od Staničenja do Pirota. Grad Pirot realizuje nekoliko značajnih projekata uz podršku vlade Srbije. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav Osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Bivšim radnicima Hamure 1. maj biće isplaćen deo potraživanja iz stečajne mase. Prodajom kompanije Hamura 1. maj i završetkom propisanih procedura nastavljen je postupak stečaja prema stečajnoj masi. Stečajni upravnik imao je obavezu da prijavi stečajnu masu Agenciji za privredne registre, a da potom uradi nacrt rešenja o glavnoj deobi. Prema nacrtu rešenja o glavnoj deobi stečajne mase definisana je naplata potraživanja poverilaca među kojima su i bivši zaposleni. Nekadašnjim radnicima Hamure 1. maj do sada je isplaćeno 9 minimalnih zarada iz Fonda solidarnosti od 12 prijavljenih, čime su namirili 75% svojih potraživanja. U skladu sa nacrtom rešenja o glavnoj deobi njima će biti isplaćen još jedan deo prijavljenih i priznatih potraživanja. Ono što je važno, da će svi zaposleni u zavisnosti od vremena koje su proveli do dana otvaranja stečajnog postupka po predlogu, odnosno nacrtu deobe, dobiti 8,23% od prijavljenih potraživanja, odnosno priznatih potraživanja u prvom isplatnom redu, što u dinarima iznosi od minimum je 300 dinara, najverovatnije da je taj radnik radio možda mesec ili pola meseca, nije ni bitno. Maksimalan iznos je negde oko 22.000. Novac bi prema najavama stečajnog upravnika trebalo da bude isplaćen do kraja avgusta. Ja molim sve radnike koji su promenili tekuće račune nakon dostavljanja tekućih računa Fondu solidarnosti ili su iz bilo kojih razloga ugasili svoje tekuće račune da ne bi plaćali proviziju banci, da u što kraćem roku dostave kopije tekućih računa oni koji su promenili i oni koji su ugasili, a morat će da otvore nove račune, da u što kraćem roku dostave nama kako bi mi blagovremeno mogli da dostavimo stečajnom upravniku, da bi on mogao da ispoštuje navedeni rok i da isplata bude do kraja avgusta. Iz stečajne mase potraživanja će moći da naplate samo poverioci prvog reda naplate. Nakon podmirivanja troškova stečajnog postupka isplate dela razdušnim poveriocima, svi poverioci koji su svoje potraživanja prijavili u drugom isplatnom redu neće naplatiti potraživanja, svi poverioci u trećem isplatnom redu, ima i radnika koji imaju potraživanja i u trećem isplatnom redu. Znači, u treći isplatni red su sva potraživanja komercijalna i potraživanja radnika koja su iznad 12 minimalnih zarada. Neće moći da naplate. Kao i preostali razdušni poverioci, tu je Republika Slovenija, tu je Erste banka, Poreska uprava, radi se o sumama preko milijardu dinara koji neće moći da naplate jer iz stečajne mase nema sredstava.
Prodaja 1. maja AD nije objavljena. U toku je procena imovine i čeka se da Agencija za privatizaciju objavi javni poziv. Do završetka svih propisanih procedura neće biti poznato kada će radnicima biti isplaćena i potraživanja koje imaju u ovom delu nekadašnje firme. U saobraćaj je danas puštena deonica Staničenje-Pirot istok u dužini od 2 km novoizgrađenog puta u punom profilu na istočnom kraku u koridora 10. Preostala 2 km biće u javnom saobraćaju posle opremanja tunela Sarlah elektromašinskom opremom i završetka dodatnog osiguranja dve kosine na ovom potezu, saopštili su Koridori Srbije. Izvođač radova na izgradnji ove deonice je grčka kompanija Aktor, navodi se u saopštenju. U saopštenju se podseća da su na istočnom kraku koridora 10 puštene u javni saobraćaj deonice Crvena reka Čiflik i Čiflik Staničenje u dužini od 25,2 km, deonica Sarlah Pirot Istok, Pirot Dimitrovgrad i obilaznica oko Dimitrovgrada u dužini od 30,5 km i Staničenje Pirot u dužini od 5,5 km. Tokom ove godine preostalo je da se završi deonica Bancarevo-Crvena reka dužine 12,3 km, sa kojom će se ujedno i pustiti završena deonica Prosek Bancarevo dužine 9,4 km i opremanje tunela Bancarevo, Sopot i Sarlah. Grad Pirot u saradnji sa Vladom Republike Srbije sprovodi nekoliko značajnih infrastrukturnih projekata u Pirotu. O tome je, pored ostalog, za našu televiziju govorio Vidojko Panajotović, zamenik gradonačelnika Pirota. Pirot je dobio 10 miliona dinara za rekonstrukciju zgrade vrtića Prvomajski cvet na konkursu kabineta ministarke bez portfelja zadužene za demografiju i populacionu politiku Slavice Đukić-Dejanović. Kancelarija za javno ulaganje finansira sa oko 2,5 miliona evra rekonstrukciju zgrada osnovne škole Sveti Sava i gimnazije Pirot. Pored toga i opšta bolnica Pirot biće uređena u partnerstvu sa Kancelarijom za javno ulaganje. Vidojko Panajotović, zamenik gradonačelnika Pirota, kaže da prate konkurse svih ministarstava i da pripremaju nove projekte. Ovo trenutno je raspisano, Ministarstvo za životnu sredinu raspisuje konkurs za sadnju šuma. Autohtonih vrsta šuma, mi ćemo, evo, ja sam dao nalog našim stručnim službama da pogledaju gdje možemo to da uradimo, jedno 20-30 hektara ako možemo da konkurišemo i koje ja informacije imam, mislim da se to sprema i da ćemo biti na vremenu. Inače, konkurs je vrlo kratko, traje do 31. ovog mjeseca, zašao je pre 10 dana, ali normalno tu smo da zajedno sa Srbije šumama, da jedno sa našim stručnim službama napravimo jedan projekat i ne vidim razloga zašto to ne bi i taj projekat i prošao. Govoreći o planovima uređenja putne infrastrukture, Panajotović je rekao da će preostala deonica od 600 metara na putnom pravcu Belski most-Belski krst biti završena. Mi smo odradili onih koliko smo para imali. Mi smo planirali 12 miliona i mi smo to završili ove godine. Sigurno će se završiti u proleći sljedeće godine. To ćemo već pravimo planove za sljedeću godinu. Ipak je jul, august, već moramo da razmišljamo šta ćemo raditi sljedeće godine i verovatno će investicije biti daleko veće. Normalno, naravno, za tekuće održavanja. Verovatno ćemo to možda i duplirati od 25 miliona koliko smo imali sad, da to bude 50-60 miliona. U planu za narednu godinu, prema rečima Panajotovića, trebalo bi da se nađe i uređenje puta ka selima Bela, Pokrovenik i Dobrido. Sada se slikom selimo u Niš. Naime, direktor Direkcije za javni i gradski prevoz u Nišu, SP, je uhapšen, kao i IC, GS i SR, predsjednik i članovi Komisije za javne nabavke javnog komunalnog preduzeća Direkcije za javni prevoz grada Niša zbog zloupotrebe u vezi sa javnom nabavkom. Oni se sumnjiče da su prilikom sprovođenja javne nabavke za autobus pričinili štetu od blizu 7,5 miliona dinara. U nastavku gledamo prilog televizije Zona Plus iz Niša. Policija je uhapsila 4 osobe iz Direkcije za javni prevoz u Nišu koju su oštetili za 7,4 miliona dinara. Hapšenje potvrđuju i u Višem javnom tužilaštvu u Nišu. Po nalogu posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Nišu, a u saradnji sa Upravom kriminalističke policije, posebnom jedinicom za borbu protiv korupcije i bezbednostno-informativnom agencijom,
lišeni su slobode, SP iz Niša, direktor JKP Direkcije za javni prevoz, grad Niš i ICSG i SR, predsjednik i članovi Komisije za javne nabavke, JKP Direkcije za javni prevoz grada Niša. Kako prenose mediji, veruje se da su oni prilikom javne nabavke autobusa stavili u povlašćen položaj preduzeća iz Kragujevca, tako što su uslove konkursa prilagodili tehničkim karakteristikama autobusa te firme, kao i da su postavili nerealno visoku cenu od 8,45 miliona dinara, čime su diskriminisali sva druga preduzeća. U Višem javnom tužilaštvu kažu da su uhapšeni terete za zloupotrebe sa javnim nabavkama. Postoji osnovana sumnja da su imenovani prilikom provođenja otvorenog postupka javne nabavke autobusa naručujocu javne nabavke JKP Direkcija za javni prevoz grada Niša pričinili štetu u iznosu od preko 7 miliona dinara. Pojedini mediji prenose da je sudski veštak utvrdio da je tržišna vrednost autobusa bila manja od 2,2 miliona dinara sa PDV-om, što je za 7,4 miliona dinara manje od plaćene cene za koliko je i oštećena Direkcija za javni prevoz. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati. A iz Niša selimo se u Belu Palanku. Udruženje Dobra vila za vas organizovalo je humanitarnu akciju za decu u Beloj Palanci. Pomoć je bila namenjena deci sa smetnjama u razvoju. Ogranak udruženja za teritoriju Pirotskog okruga osnovan je pre više od godinu dana, a ovo je njihova prva akcija u Beloj Palanci. Prostorije dnevnog boravka za decu sa smetnjama u razvoju Mladost u Beloj Palanci okrečene su i sređene zahvaljujući udruženju Dobra vila za vas. To nije jedina akcija ovog udruženja za decu iz Belopalanačke opštine. Natalija Popović boluje od cerebralne paralize. Nedavno je imala operaciju, a udruženje je za nju obezbedilo sedmodnevno lečenje u Prolom banji. Bilo mi je apsolutno fenomenalno i mnogo se sad bolje osjećam, lakše pokrećem noge i ruke, već osjećam poboljšanje i kod kuće sam nastavila da radim te vežbe i stvarno veliko hvala udruženju Dobra vila za vas. Članovi udruženja organizovali su inkluzivnu žurku za decu sa smetnjama u razvoju, njihove drugare i roditelje. Svim gostima poklonili su pakete plazma keksa koje je darivalo udruženje Evo Ruka iz Beograda. Cilj naše organizacije, našeg udruženja je u stvari da tu nevidljivu decu pokažemo svetu i javnosti i imamo jednu krilaticu koju koristimo često, a to je svi smo mi isti pod kapom nebeskom. Cilj nam je da deca shvate da smo svi mi u stvari isti. Roditelji dece koje vreme provode u dnevnom boravku Mladost izrazili su zadovoljstvo i zahvalnost zbog ovakve inicijative. Ovo druženje je super, mislim veoma dobro i za decu i za roditelje, sve je dobro. Mislim, trebalo bi da se održava malo češće. Među gostima bili su i predstavnici opštinske uprave. Ova akcija sa udruženjem je neka prava stvar i mislim da dobro je što postoje još dobri ljudi, ljudi koji imaju vere, koji imaju nade, koji imaju želje da i kroz tu neku igru, kroz tu neku priču, kroz neko malo druženje i tu decu koja je potrebna socijalnu inkluziju uključuje barem na ovaj način. Mi to radimo kroz naše obrazovne ustanove, uključujemo kroz našu interesovnu komisiju tu decu na obrazovnu ustanovu, predškolsku ustanovu, osnovne škole, pomožemo dosta sredstvima udruženja građana koji se time bave i ne želimo naravno time da stanemo, želimo da unapredimo život te dece. Ovo je prva akcija udruženja Dobra vila za vas u Beloj Palanci. Predsjednica udruženja kaže da će i u buduće organizovati slične akcije. Međunarodni folklorni festival u Pirotu biće održan od 7. do 10. avgusta. U Pirot dolaze ansambli sa Kostarike, iz Kolumbije, Rusije i Makedonije. Miško Ćirić, direktor Doma kulture Pirot, rekao je da je ansambl iz Ukrajine otkazao gostovanje i da će pokušati da u Pirot dovedu još neki gostujući ansambl. Folklorci će nastupati svake večeri od 20 sati na Omladinskom stadionu. Ulaz će biti naplaćivan 50 dinara. Pre nastupa članovi folklornih ansambala predstavit će se Piroćancima tradicionalnim defileom gradskim ulicama.
A u okviru manifestacije Pirotsko kulturno leto 2018 Dom kulture Pirot organizuje dve dečije predstave. Predstava Vreme za bajku održat će se večeras od 19 sati na gradskom trgu ispred Doma kulture, a komad pod nazivom Dečje igrarije Piroćanci će moći da pogledaju u petak takođe od 19 sati na istom mestu. U slučaju lošeg vremena predstave će se održati u dvorani Doma kulture. Naredne minute Hronike Pirotskog okruga na dlanu posvećujemo sportu, pričamo o fudbalu, sa mnom u studiju Denis Ristov, koga nije neophodno mnogo predstavljati. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu. Juče odigrana utakmica, prijateljska pripremna utakmica sa Konstantinom, 5-1 rezultat, dosta golova je palo, Uroš Filipović nije iskoristio šansu i postigao gol iz penala, ali 5-1 odličan rezultat, ti si bio strelac prvog gola u 35. minutu, pa evo da se osvrnemo na jučerašnju utakmicu. Pa jeste, mi smo već u trećoj nedelji rada, treninzi su izuzetno naporni, malo su teške noge kod svih igrača, međutim juče nam nije smetalo da jednostavno 90 minuta dominiramo protiv jedne ekipe koja je prošle sezone u toj ligi bila druga na tabeli, sad su čak najavili neki pohod ka prvoj ligi i jednostavno dominirali smo 90 minuta, postigli 5 golova, mogli smo da ne budem skroman, da damo još 5 sigurno, ali eto, nismo iskoristili brojne šanse, dali smo 5 golova, zadovoljni smo time. Pored tebe golove su postigli i Neca Mančić, Davor Petrov 2 gola, Ivković 1. Davor Petrov bio povređen tokom prošle sezone, nije imao nešto priliku mnogo da igra, ali juče su na terenu sa vama bila i dvojica novih igrača. Nadamo se da će uskoro i potpisati ugovor za Radnički. Reč je o Marijanu Nikoliću i Nebojši Radičeviću. To su mladi momci iz Internacionala iz Beograda, stižu u naš klub. Kako su se uklopili i kako si ti zadovoljan? S obzirom na to da evo nekako svi pričamo da si najjače pojačanje Radničkog. Pa dobro, ja sam povratnik tu posle godinu dana. Ja i Stefan Marković smo se vratili posle samo godinu dana u Novom Pazaru. A što se tiče ovih mladih momaka, tu su 2 dana sa nama. Na jučerašnjoj utakmici su delovali dosta dobro. Treneri će proceniti da li su oni za Radnički iz Pirota ili ne, ali po nekom mom mišljenju delovali su dosta dobro. Što se tiče Davora Petra, on je juče postigao 2 gola, od kojih je ovaj drugi bio Eurogol sa nekih 35 metara, bukvalno po cepao mrežu, ono žargonski rečeno, tako da i on se polako vraća, znači će nam, šta da kažem, mogu samo pohvalim sve saigrače, zaista se radi odlično na treningu, utakmice se igraju sa puno želje, sa 100% i mislim da će nam to doneti rezultat u narednim mečevima. Nov trener, novi pomoćni trener, Marko Mančić, svakako osoba koja vama igračima pre svega mnogo znači, jer ste prosto bili prethodnih godina zajedno na terenu, sada ono u novoj ulozi. Koliko je to važno za same vas igrače? Pa tako je, došao je nov trener, trener koji radi sa svojim saradnicima odličan posao ove 3 nedelje. Vidimo svi da se trudi oko nas, da jednostavno hoće da se igra, da se ne udaraju lopte napred bez razloga. I to je ono što je najbitnije, jer fudbal se danas igra kroz pas, moderan fudbal, i to nama znači puno igračima. Marko Mančić, svi znamo, on je tu godinama unazad u Pirotskom, Radničkom, znate kakav je njegov doprinos, sad ne igra više fudbal, ali s nama je, to nam puno znači i zbog atmosfere, i ovako pozna igrače i nas starije i mlađe, tako da to je pun pogodak što je on tu sa nama ove sezone. Bili smo prisutni, vi ste tokom prošlog vikenda odigrali jednu prijateljsku utakmicu, također pripremnu, možemo slobodno da kažemo gradski derbi sa fudbalskim klubom Tanasko Rajić. Prvo poluvreme zaista odlična igra Radničkog, ti si postigao 3 gola. Ono što nas očekuje i sve vas zapravo jeste u subotu još jedan meč sa ekipom
Rtnja iz Boljevca od 17 sati na glavnom terenu ovog puta. Da li se pripremate za tu utakmicu i evo znamo, treninzi idu dva puta dnevno, jednom dnevno? Tako je, imamo dva treninga dnevno, nekad i jedan, ali opet to su sve jaki treninzi, pripremni period je, tako da jednostavno moramo malo da budemo teški, umorni i jednostavno da vidimo kako delujemo po nekim naporom u tim prijateljskim utakmicama. Subotu još jedna utakmica, gledat ćemo što bolje da istrčimo svi to, jer prijateljska utakmica, bitan je rezultat, ali opet treba sprovoditi neke stvari u delo na tim prijateljskim utakmicama da bi sve to lakše bilo u ligi kasnije. Tako da mislim da će biti to ok. Do početka sezone očekuju vas još nekoliko pripremnih utakmica. To je sa Trijalom iz Kruševca. Pod znakom pitanja je da li će se ići u Bugarsku. Slednjački Geroji, mi smo imali priliku, oni su bili prošle, preprošle sezone kod nas, ta utakmica pod znakom pitanja, ali jaki protivnici u svakom slučaju i u ovom pripremnom periodu. Pa jeste, kako pripreme odmiču, tako se traže sve jači protivnici. Mi ćemo biti spremni, igramo u sredu, sljedeće srede sa Trijalom iz Kruševca, novim prvoligašem, njima je to generalna proba pred start prvenstva, tako da vidjet ćemo gdje smo u odnosu na njih. Evo sad jedno pitanje ovako, jer ovi mlađi fudbaleri pitaju nekad za savjet, jer ima sujete među vama fudbalerima, jer ima ono, Dendo, kako si postigao ovo, ili ipak su nekako, drže jezik za zubima, samo gledaju šta radite? Pa uglavnom gledaju šta radimo, ali oni su mladi momci, izuzetno talentovani, budućnost Pirotskog, Radničkog, i ja ne sumnjam da jednog dana Božidar Mančić, Miloš Spasić, Nemanja Petrov, ne znam sad da ne zaboravim nekog, da se ne naljuti neko, mislim da će igrati u nekim ozbiljnim klubovima, da će izgraditi karijeru i naravno da zarade, da naplate te treninge i taj sav trud tokom karijere. S ovim timom koji je sada, naravno ova dva momka koja smo malo pre pomenuli pod znakom pitanja, nadamo se da će doći u Pirot i biti ta dva bonus igrača. Da li smatraš da možemo da se vratimo tamo gde nam je mesto, to jest fudbalski klub Radnički? Naravno da ne smatram to, ne bih se ni vraćao u Pirot. Siguran sam da imamo kvalitet pre svega, odličan rad, sjajni stručni štab i mislim da možemo poslije samo jedne sezone da se vratimo u prvu ligu, jer Radnički, po ko zna koji put, evo kažem, Radnički zaslužio prvu ligu po svemu, i po stadionu i po uslovima, i bukvalno zaslužio je samo prvu ligu da igra, a što da ne i super ligu jednog dana. Tako da nadam se i siguran sam da jednim ozbiljnim radom i pristupom na utakmicama možemo da pobeđujemo i da vratimo klub u prvu ligu. I evo za kraj jedno pitanje. Ti i Makac Stefan Marković otišli ste sa trenerom Marijanom Živkovićem u Novi Pazar. Marijan kasnije otišao u Kinu. Malo pre si mi je rekao da ste se vidjeli. Gde je on sada, evo, pošto nismo uspjeli do njega da dođemo? Pa vidjeli smo se pre par dana. Tu je, vratio se iz Kine. Po nekoj njegove priči sad nije zvanično, ali mislim da bi trebalo da ode u Makedoniju, u Belasicu, tako se zove klub, da bude sportski direktor. Klub je izuzetan, dobro organizovan, uložio mnogo, čuo sam da žele i u Ligu Evrope da pojure, tako da ja mu želim sve najbolje i ne sumnjam da će se odlično snaći tamo. Hvala ti najlepše na ovom razgovoru, puno sreće i na ovoj pripremnoj utakmici, a svakako već tamo od 19. augusta pratimo sva dešavanja i uvek kada igrate na domaćem terenu. Hvala vam. Evo, poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete koji su planovi u buduće za fudbalski klub Radnički. Mi ovim i završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Prijetan dan.